Ajmo ljudi, ajmo žene, dok muzika melje, melje. Ajmo ljudi, ajmo žene, na pravo veselje. Narodno veselje i tradicionalna korida, mega spektakl kod Aska Šljivara, 25.2023. Veliki grmeč, šta sastavi Asko na spektakl toga dana? Biće borbe i megdana. Izdvajamo neke od udarnih borbi. Borba u veliki šešir, veliki sombrero, ide, ide, Lugo Nedžad Kozarac protiv Ljubana braća Majetić. Pa onda ide Jelenko, braća Bagušić nasuprot Sultana od Sanela Suljića. Asko Šljivar sa Golubom ide u borbu sa Šaranjom od Bajre D.O.O. Macan od Safeta Ganibegovića protiv Balkanca od Edina Dubice. Od ostalih borbi izdvajamo Zmajić, Mujo Hrvačić, Zećo, braća Mehmedović, Peran, Mehro Pejić i Zlatonja Šefik Botonjić. Ide Sudar, Teškaša, Gili, Asim Osmanović, Garo, Kuse, Aydin Selman, Peran, Rečko Balić, nasuprot Medonje, Mirza Ćuću Keleštura. Ma šta reci, sve bolja od bolje. Ide, ide, kod Aska Šljivara, Adi Somić, Soku, Afrika, Osman i Demir. I još mnogo atraktivnih borbi kod Aska Šljivara, zbog kojih trebate doći i na vrijeme poći. Asko je pripremio i bogat muzički program, a zabavljaće vas Elma, Gušo, Nihal Subašić, Šaho i Denis. Ima pića, ima hrane, ne brinite za to stanje. Program vodi svima godi, zato ga majka rodi. Azem Čauš, Novi Travnik, ulaz samo 10 markića. A naravno, na mreže će medijski sve podržati i podijeliti BH Koride, 4 redara, Narodni portal i Radio 7. Svi kod Aske Šljivara, veliki grmeč, 25. godina ova. Dobro nam došli, dragi gosti, ne bojte se bika, neće vas ubosti.